Dragi trendovci, dobrodošli u još jedno izdanje vašeg omiljenog showbiz magazina. Američka akademija filmskih umjetnosti i nauka objavila je nominacije za prestižnu nagradu Oscar, a najviše ih je skupio naučno-fantastični film Sve u isto vrijeme. Film Sve u isto vrijeme dobio je 11 nominacija, prate ga njemački antiratni spektakl Na zapadu ništa novo i Duhovi ostrva Martina McDonaghsa po 9 nominacija, biografski film o kralju rock'n'rolla Elvis sa 8 nominacija i Spielbergova autobiografska drama Fabelmanovi sa 7 nominacija. U kategoriji najbolje glavne ženske uloge nominovane su Kate Blanchett, Ana de Armas, Andrea Riseboro, Michelle Williams i Michelle Yeoh, a za glavnu mušku ulogu Austin Butler, Colin Farrell, Brendan Fraser, Paul Mescal i Bill Nighy. Svoju prvu nominaciju za Oscara ove godine je dobila i slavna pjevačica Rihanna u kategoriji najbolja muzika za film, zahvaljujući pjesmi Lift Me Up koju je snimila za potrebe filma Crni panter Wakanda zauvijek. Svečana 95. dodjela Oscara bit će održana 12. marta u 24 kategorije. Slavni pjevač Justin Bieber prodao je svoj muzički katalog koji uključuje pjesme iz njegove 15-godišnje karijere za 200 miliona dolara. Kanadski pjevač prodao je svoja prava Hypnosis Songs Capitalu, piše portal Variety. Bez obzira na to što je ugovor sklopljen, izvori kažu da će oni dalje biti pod upravom i vlasništvom Universala, sa kojim je sarađivao tokom čitave karijere. Mark Mercurialis, osnivač Hypnosis Song Managementa, u službenoj izjavi za medije je rekao: "Utjecaj Justina Biebera na globalnu kulturu posljednjih godina uistinu je bio izvanredan. Ovo je naša najveća akvizicija muzičkih prava. Tolika je veličina ovog kataloga koji ima gotovo 82 miliona slušaoca mjesečno i više od 30 milijardi streamova samo na Spotify-u. Ova vijest stiže samo nekoliko sedmica nakon što je Bieber odgodio preostale datume svoje turneje Justice za neodređeno vrijeme sljedeće godine. Nakon skoro dvije decenije postojanja, grupa Panic at the Disco se raspada. Nakon predstojeće evropske turneje objavio je njen frontman Brandon Urie. Iako je prošle sedmice objavljeno da će Alec Baldwin biti optužen za ubistvo iz nehata koje se desilo na setu filma Rust, potvrđeno je da će nastaviti snimanje ovog westerna i da glumac ostaje u glavnoj ulozi. Baldwin će nastaviti igrati djeda Harlanda Rusta, a Joel Souza vratit će se kao reditelj filma nakon ranjavanja u pucnjavi u oktobru 2021. godine, rekla je Melina Spadone, advokatica produkcije filma Rust. Suprug pokojne snimateljice Hailine Hutchins, Matt Hutchins, ostaje izvršni producent, dodala je Spadone. Podsjećamo, Hutchins je poginula na filmskom setu pored Santa Fea u Novom Meksiku, kada je pištolj iz kojeg je pucao Baldwin ispalio pravi meta koji je pogodio i Suzu. Okružna tužiteljica Santa Fea prošli četvrtak je rekla da namjerava optužiti Baldwina i oružarku filma Henu Gutierrez Reed po dvije tačke optužnice za ubistvo iz nehata. Paris Hilton je jutros na svom Instagramu objavila da su ona i njen suprug Carter Rim postali roditelji, a sina im je rodila surogat majka. Paris je na Instagramu objavila fotografiju na kojoj beba drži njenu ruku i napisala: "Već si toliko voljen da se to riječima ne može opisati." Ona je ranije navela da joj je bio životni san da postane majka i da je presretna što je upoznala Cartera. Ovaj slavni par vjenčao se u novembru 2021. godine. Među prisutnima na njihovom vjenčanju su bili članovi porodice i brojne poznate ličnosti. Počeli su se zabavljati u novembru 2019. nakon što su se upoznali preko zajedničkih prijatelja. "Imamo nevjerovatnu hemiju. Izašli smo na sastanak i od tada se nismo razdvojili", ispričala je jednom Paris za magazin People. Priveli smo kraju i ovo izdanje Trend magazina. Nadamo se da ste uživali u pripremljenom sadržaju. Hvala za pažnju i do gledanja.